Rekova mi Gospodi, javi si ja nam blagosloven gradivo imja Gospodnje. Mučenik tvoj Gospodi Trifone, vostradani svoj vjenec prijatne tljeni od tebe Boga našego. Imje je Bokre po svojom očiteljen izloži, sokruši demonom nemošni, a dezosti, togo molitva mi spasi duši naš ja. Premudro smeno stojimo, saslušajmo sveto evanđelje, mir svima. Duhovi tvojemu. Čitanje svetoga evanđelja po Jovanu. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Pazljivo vreme, ono dođe Isus u Jerusalim, a u Jerusalimu kod oči vrata postibanja, koja se jevrejski zove Vitezda, ima Petremova. U njima je ležalo veliko mnoštvo bolesnika, slepi, hromi, suhi, koji čekala se voda za talasa. Jer anđeo Gospodnji povremeno si ležaše u vodi za talasavaše, i koji bi prvi ušao, pošto se voda za talasa, ozdravio bi im od kakve bolesti da je bolovao. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. U miru, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Da vi si mir i spasenje duša naših, Gospodu, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za ovaj skup i za njene prijatelje, srodnike, doktora Milojka, za njihovu familiju, srodnike i prijatelje, za milost, mir, zdravlje i spasenje njihovo, Gospodu, se pomolimo. Da se ova voda osveti silom i dejstvom i silaskom svetog duha, Gospodu, se pomolimo. Da ova voda bude na iscelenje duše i tela i na prognanje svake protivničke sile, Gospodu, se pomolimo. Koji budu jeli od njega jer sluge tvoje upino što se u slavu tvoju, a u časte toga velikog mučenika Trifona, a u spomenu oni koji preminuše u blagosvjetivoj veri, ispuni dragi Gospode sve svoje da se molbe, onima koji lijepo spremiše i spome vrše, daj im da se naslađi veći dobara, molitva vreše vladarke naše Bogorodice, Hrista, Djeve Marije, svetoga velikog mučenika Trifona, ti spome vršimo i svi sveti tvoje, jer ti blagostigaš, i osjećajuće i sva Hriste Bože naš, i tebi slavu za Sinu, Ocu i Sinu i Svetom Duhu, sada i uveče vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino Duhom Tvojim svetim, svakda sada i uvek za sve vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino Duhom Tvojim svetim, svakda sada i uvek za sve vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino dok od tvojim sveti, svakda, sada i uvek, a sve vekove vekova. Amin. Gospode Bože naše, ovo ti prinosimo u slavu tvoju, a u čase toga velikog mučenika Trifuna, i njegovim molitvama se milosrdni Gospode, primi žrtvu ovu svoj prenebesni žrtveni. Amin. U ime Otca, amin. I Sina, amin. I Svetoga Duha, amin. U ime Otca, amin. I Sina, amin. I Svetoga Duha, amin. Ajmo korojte, svi. Ajmo izvolite, ko želi. Ajde, se počaj. Sveti mučenici, že dobre stradače slovavše i vjenčavše sja, molite se jako Gospodu pomilovati sja dušam naši. Slava tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, i že propovjed trojicam jedinosušnaja, Isa i Elikuj, djeva im je vočevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka,
Востоким я ему, Его же величаю шедеву, облажаю. Христос є між нами, є і вище. Христос є між нами, Христос є між нами, є і вище. Нека буде святна слава, та Бог дай все ще добре, другу годину настаєте, любі. Спаси, Господи, люди твоя.